بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قال الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون فقال محمد صلى الله عليه وسلم اتقوا الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة تتمها وخالق الناس بخلق حسن Levahu Tirmidhi kala hadisu Hasan Sahih ima ba'i. Mi ćemo danas svi na braću odgovoriti na jedno pitanje koje drugi nam postavljaju i koje često duša ili srce samo sebi postavljaju. Često drugi nam postavljaju pitanje ili sebi postavljaju pitanje ko je onaj koga muslimani obožavaju. Ili često čovjek koji nema dovoljno ilma o Allahu Azze ve Džel, a fard mu je da nauči, jer Allah Đelešanu kaže u suri Muhammed fa'lemu enna Allah ilaha ilala i zna da nema istinskog božanstva osim Allaha Azza ve Džel, kaže sva ulema je složna da je vađib, znači naredba svakom muslimanu da spozna svog Allaha Azza ve Džel, onoga koga obožaje. Mi često učimo, jer svi znamo i tu u Mektebu učimo i možemo naučiti lahka sura, jer Allah Đelešanu kaže sura El Ihlas, sura iskrenosti, kaže Allah Đelešanu kul huvallahu ehad, reci Allah je jedan. Međutim, Allah je Đelešanu sebe samo ovdje u jednoći predstavio. Međutim, u mnogo ajeta Allah Đelešanu predstavlja se ljudima i dokazuje ljudima ko je on Azze ve Džel i koga ljudi trebaju da obožavaju i ko istinski zaslužuje da se obožaje. Jer onaj koji traži da se obožaje, on mora imati epitete i zaslugu božanstva, sifate, svojstva božanstva. Pa Allah Đelešanu kada sebe u nekim ajetima predstavlja kao gospodara, onda se predstavlja zašto je on gospodar. Da ne može svako se predstaviti kao gospodar, kao što je faraon lanetullah ili rekao za sebe, ena rabbukumul ala, da je on najveći gospodar ili Nemrud, da je on Ar-Razak ili slična božanstva koja su za sebe tvrdila da su bogovi ili su oni tvrdili da su im ljudi prepisivali poput mušrika, Lata, Uzata, Monata i slično. Znači ta božanstva moraju imati osobine Boga, odnosno Allaha neuzubila. Zato što Allah Đelešanu ima 99 imena koje je ispustio na zemlju ljudima, objavio u Kur'anu ili u hadisu, a ima ostavio neka imena i za sebe. Međutim, odnosno 100 imena Allah Azza ve Džel ima 100, to je kao skriveno, ali međutim mnogi kažu da je Allah 100, to ime Allaha Azza ve Džel. A Allah ime je sinonim za sva imena. Znači sva imena od Allaha Azza ve Džel, poput Ar-Rahman, Ar-Rahim, El-Alim, El-Hakim, El-Džabar, El-Kahar, znači sva ona se svrstavaju, mogu se svrstati u Allaha koji je došlo od riječi o Ilah, onaj koji se obožaje. Zato kad čovjek se postavi ovo pitanje, koga ja obožajem, ili drugi postavljaju pitanje i istražuju koga muslimani obožavaju, Allah Đelešanu je već ga jednim dijelom uputio da istražuje, znači ispituje ko to stvarno zaslužuje da bude Allah, da bude božanstvo. Da znate, Bog nije ima Allaha Azza ve Džel. To da znate, znači mnogi ljudi ovdje kod nas potovo u rubnim sredinama Islama i muslimana govori Bog. Znači Bog nije Allahovo ime i nema ga među Allahovim imenima. Međutim, neki ga tako drugim jezikom nazivaju, a ne jezikom Kur'ana. Međutim, muslimanima je zabranjeno da Allaha Đelešanu nazivaju drugim imenima mimo imenama koje je Allah Đelešanu objavio u svojoj knjizi, ili je to rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u hadisu. Zato Allah Đelešanu kaže u suri Al-An'am, šta znači uputa? Da te Allah uputi da obožaješ Allaha i da znaš koga obožaješ i da pazi, ne da sam znaš, da sigurno obožaješ onoga koji te je stvorio, koji će te usmrti i koji će te oživiti, dati džennet, inšallahu ta'ala. Pa zato za mu'mina je to vrlo bitno i Allah Đelešanu to dokazuje u Kur'anu da je za mu'mina najbitnija stvar da bude upućen na božanstvo koje stvarno zaslužuje da se obožaje. Zato Allah Đelešanu kaže u sure Nam, kaže ذَلِكَ هُدَ اللَّهِ يَهْدِي مَنْ يَشَاءُ, kaže
To je to, to ti je, kaže, Allahova uputa. On svome jehdi bihi men ješa, on sa njom upućuje koga hoće, min ibadihi, od svojih robova. Pa onda kaže, oni koji nisu upućeni na Allaha, da sam njega obožavaju, walakare ešreku, lehabita amaluhum. Kaže, oni koji, kaže, budu Allahu Đelešanu prepisivali druga, lehabita anhum, makanu jamun, propaći im ona djela koja su radili. U drugom ajetu Kur'ana kaže, lehabita amaluhum, propaći njihova djela, znači lažna božanstva obožavaju. Da li Allah Đelešanu kaže, kad čovjeka uputi, on mu olakša da spozna Allaha, olakša mu uputu. Zato mi tražimo uvijek uputu. U suri Fatiha mi kažemo ihdine sirata muslim. Tražimo da nas Allah uputi. A kad nas Allah uputi i kad Allah Đelešanu, kad čovjek zasluži uputu Allaha azza ve džel, Allah Đelešanu kaže men yuridillahu, znači njegova kosmoška, odnosno Allah Đelešanu, njegov kadar, njegova odredba, kaže men yuridillahu en jehdihu ješa sadrul islam, kome Allah Đelešanu kaže, hoće da ga uputi, njegova srca učini prostranim za islamu. Znači, zato je poslanik učio dovu Rabbu šrahli sadri, vesirli emri. Musa a.s. je učio ovu dovu i ostala dova u suri Taha kao dova za sve muslimane do sudnjeg dana. Rabbi šrahli sadri, vesirli emri. Gospodaru moj, učini prostrani prsa moja i olakšaju mu postupku, to jeste poslanstvu. Allah Đelešanu kaže za poslanika sallallahu alaihi wa sallame elemne šrahneke sadre, zar mi nismo tvoja prsa prostranim učinili? Znači čovjek kojeg Allah uputi, on nosi u svojim prsima islam, voli uputu. I Allah mu Đelešanu to olakša, kako kaže u hadisu od Muaza ibn Džebela, kada je pitao kako da uđe u džennet, a kako da se spasi, bratre, kaže tu je lako. Men jeser Allah, kome Allah Đelešanu olakšao. Znači, kome Allah rasprostrani srca, prsa, zato molim Allaha Đelešanu da nam prostrani srca i da budemo od onih koji će biti upućeni. Dalje, mi u Fatihi, Fatiha je svima poznata sura, samo možda neki ne znaju na prevod značenja, u njegovom tefsiru značenja, kaže Allah Đelešanu da se mi molimo iake na'budu ve iake nestaim. Samo tebe, gospodaru Allahu, obožavamo i samo od tebe pomoć tražimo. Znači samo Allaha, tebe obožavamo i samo od tebe pomoć tražimo. I onda kažemo ihdina sirata mustaqim. Poslije tog ibadeta, prije trebaš biti iskren, prihvatiti vjeru, biti u ibadetu, pa onda imaš pravo tražiti od Allaha azza ve džel. Pa onda tek poslije ovoga što pripada Allahu, onda pripada čovjeku ihdine sirata mustaqim. Kako stoji u hadisu kuci, kaže uputi me na pravi put. Znači čovjek poslije zasluge treba tražiti od Allaha Đelešanu nešto. Ništa prije zasluge. Ljudi ne mogu bez zasluge dobiti ništa od Allaha azza ve džel dok ne zasluže. Jer Allah Đelešanu će suditi po djelima. Dalje, Allah Đelešanu nam govori u Kur'anu da svima ljudima ja i yuhanna subudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, sura Bekara. Kaže Allah Đelešanu, o ljudi, obožavajte svoga gospodara, Allaha azza ve džel. Allah je gospodar svih ljudi, kao što kažu u majtima i u majtu. Ja i yuhanna subudu rabbakum alladhi khalaqakum. Onoga koji je vas stvorio, walladhina min qablikum, i stvorio on je prije vas, la'allakum tattaqun, da biste bili bogobojazni. Ovdje Allah Đelešanu kaže da je on sam se obožava zbog toga što druga božanstva ne mogu stvoriti vas i on je prije vas. Pa kaže da znate da je jedno svojstvo vašeg gospodara, ovo je tefsir, da je on stvara sve, Haliku kulli šein, on je stvorio vas i on je prije vas. Hoće reći, Allah Đelešanu je rekao, i oni vaši preci koji su se prije klanjali drugom ima Allah griješi, jer on je i njega stvorio, a i vas, zato on samo zaslužuje da se obožava azza ve džel. Dalje, braćo, Allah Đelešanu nam govori da su svi poslanici pozivali u obožavanje Allaha azza ve džel. Znači, svi poslanici od Adama do poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem salavatullahi alejhim ecmaîn. Znači, svi su pozivali da se obožava Allah azza ve džel, najbolja stvorenja, i oni su svi obožavali samo Allah azza ve džel. Pa poslušajte poslanika kojem je prvom došla objava, Nuh alejhi salam. Nuh alejhi salam je prvi poslat narodu, ali je prvi čovjek i bio je islam odmah. A Nuh i nije, znači, njegovo doba bilo nikakve zabude, nikakvog širka kako stoji od Ibn Abasa u Sahihu. Znači, počeo je se širk pojavljivao doba Nuh alejhi salama. Pa onda Nuh
dolazi da ispravi tu. Počinje da ispravi. Poslanici jesu poslati da ljudima pokažu ko se obožava i da po njima dođe objava, da im Allah Dželešanu prikonja i kaže ko se treba obožavati. Pa kaže Allah Dželešanu, zalikumullahu. Kaže, eto to vam je vaš, to je Allah Dželešanu, rabbekum, la ilaha illahu. Nema istinskog, vaš gospodar nema istinskog božanstva osim Allaha Dželešanu. Huwa khaliqu kulli shay'in. On je sve stvorio, fa'buduhu. Opet ovdje kaže, pa mu se klanjajte. Znači, opet kaže Allah Dželešanu, Allah je sve stvorio. On je zaslužan da mu se, da mu se klanjate. Dalje Allah Dželešanu kaže, kao što sam rekao u ladu, lekad erselna nuhan ila qaumihi. I kada smo poslali Nuha, ovo je dokaz da je Nuh prvi poslanik. Kad smo poslali Nuha s njegovom narodu, ila qaumihi, njegovom narodu. Pa kaže, fekale ja qaumi budullah, malekum min ilahim gajru. Kaže, o ljudi, Nuh govori, o ljudi, klanjajte se samo Allahu. Kaže, vi pored njega nemate drugog božanstva. Pa Allah Dželešanu kaže u jednom ajetu suri Al-Bekare, da su poslanici vasijet ostavljali svojim sinovima, da jedinog Allaha obožavaju, što je dokaz svi poslanici Allaha obožavali. Kaže Allah Dželešanu, id hadare Jakub el mevtu, id kale li benihi, ma ta'budu im badi. Kao nabudu ilaha keo ilaha abajke Ibrahimova, Ismaila, Isaka, ilaha vahida, ve nahnu lehu muslimu. Kaže Allah Dželešanu, i vi niste ti poslanice, ani umet Muhameda sasvam, niste bili prisutni kad je Jakubu alaihissalam, kojega židovi smatrali svojim prvim poslanikom. Jakubom alaihissalam, odakle su nastali Beni Israil nazvani, od njegovog imena. Kaže, kada je Jakub, kojeg oni smatraju neuzubila, ne smatraju ga samo poslanikom i božanstvo neuzubila, svoje poslanike smatraju, kaže, ta Jakub, po kojem su oni dobili Beni Israil, židovi, da su sinovi Israilovi, kaže, on je sakupio svoje sinove na samrti i rekao, ma ta budu nam im bali. Koga ćete vi obožavati poslije mene? Šta je ovo dokaz? Ovo je dokaz da je ovo najbitnije pitanje u životu jednog čovjeka. I da su najbolja stvorenja, poslanici kome dolazila objava, ostavljali taj vasijet kao najbitnu stvar. Ma ta budu nam im bali. Koga ćete vi sinove obožavati? Pusti njive, pusti ovce, pusti krave, pusti koze, firme, ne, avione, auta. Koga ćete vi obožavati? To je najbitnije pitanje. Kalu, rekli su sinovi njegovi, nabudu ilahe abajike Ibrahim, mi ćemo obožavati tvog gospodara i gospodara Ibrahima, što je dokada Ibrahim obožavao Allaha azza wa dželle, otac tevhida. Kaže, pa Ibrahima, Isha, onaj Jakuba i njegovog sinove, znači Ismaila, o Ishaka i Ishaka Ismaila, ilaham vahida, obožavat ćemo samo jednog Allaha. Pa onda svi poslanici kažu, ve nahnu lehu muslimu, mi smo njemu predati, odnosno mi smo muslimani. Svi poslanici govoru, mi smo muslimani, nema poslanika židova i kršćana. Svi su poslanici bili muslimani. Kako Allah Dželešanu kaže u ovome ajetu. Dalje Allah Dželešanu nam govori o Isau kao prije Muhammeda s.a.v. posljednjem poslaniku, koji je poslat, jel, bio židovima, pa ga oni htjeli ubiti, pa ga kršćani prihvatili. Allah Dželešanu govori za one koji su uzeli, osamotili Boga svoga i rekli da on izašao na polni organ ženi. Oni koji smatraju da njihov Bog ide u WC, da jede i pije, da je to čovjek od krvi i mesa, kao što je Isa alejhi selam. Pa poslušaj, Allah Dželešanu u globalu govori, a sve se sekte od toga razdvojile, znači, ali uglavnom sve sekte kršćanske i židovske vjeruju u ovu osnovnu. Ovo je njihova osnova vjere da je Isa Boži sin, da je Bog. Pa kaže Allah Dželešanu, lekad kefere ledine kalu inna Allahe huvala Mesihu ibn Merijem. Kaže, i nevjernici su oni koji kažu Isa sin Merijemin je Bog. Ili Boži sin. Isa sin je Merijemin Boži sin. Kaže, le kalu Mesihu, a Mesih će reći na sudnjem danu. Bola, sad će Isa reći na sudnjem danu. Allah prenosi šta će Isa reći svim ljudima na sudnjem danu, svi će ga čuti svojim ušima. Pa kaže, Isa će reći na svoj kao Mesihu u Merijeme, ja Beni Israile, reći im, o Beni Israil, o sinovi Israilovi, kaže, abu duhu, kaže, o, klanjajte se samo Allahu. Pazi, rabbi ve rabbekum, mom i vašem gospodaru. I Isa je to govorio dok je bio živ. Klanjajte se Beni Israilu, ovo je dokada je Beni Israilu pozvao, ne kršćanima. Klanjajte se, obožavajte samo Allaha i klanjajte se mom
i vašeme gospodaru. Znači, Isa ovdje tvrdi da Allah je njegov gospodar. I gospodar Beni Israila. Znači, židova. Kaže, i nemojte mu, kaže, prepisiva rabi o rabbekum. I nemojte Allahu Đelešanuhu prepisivati druga. Dalje Allah subhanahu wa ta'ala kaže za Isa i Isu Marijemina, šta će mu Allah Đelešanuhu reći na sudnjem danu. Wa idh qala Allahu ya Isa ibn Marijem. Kada Allah rekli na sudnjem danu Isi, o Isa sine Marijemi, kaže ente kulte linnasi tehiduni ve umije ilahejni min dunillah. Jesi ti govorio svojim sledbenicima kad si bio živ, mene i moju majku uzmite za dva božanstva mimo Allaha Azza ve Jel. Poslušajte šta će Isa reći Allahu na sudnjem danu. Kaže, Isa će reći, kale kale Mesihu, kaže, reče mi Isa Simerim, kaže, subhaneke, ma je kunu li en ekule ma lese li bihak. Kale, ja nisam ništa rekao drugo, osim ono što je istina, što je Allah Đelešanu rekao da je istina. Šta je rekao Isa? Kaže u drugoj prekaže, kale, kultu, ja sam rekao, kaže, nema vam drugog božanstva osim Allaha Azza ve Džel. Kaže, rekao je, ene abudullahe, rabbi ve rabbukum. Obožavajte, ja sam njima govorio, samo obožavajte Allaha Đelešanu mog i vašega gospodara. Dalje kaže Allah Đelešanu za Musa, kojega židovi isto smatraju Mosijom, Musa, kojeg oni prihvataju za poslanika, ne prihvataju Isa i Muhameda, židovi opet prihvataju Musa i Ibrahima i ostale, ne prihvataju Muhameda, odnosno kršćani ne prihvataju Muhameda, se sam kaže u suri Taha, kaže Allah Đelešanu rekao Musi, innani, ene Allahu la ilaha illa ene, kaže i doista sam ja, kaže Allah Đelešanu, Bog pored kojeg drugog božanstva, odnosno Allaha Đelešanu nema. Fa'buduni, kaže i klanjajte se samo meni. Laqimu salatu li zikri i klanjajte namaz da bi vam umjet na umu bio. Što je dokaz da je prijašnji narod bio objavljen namaz kao ibadet, jedan najveći zikrullah ekber, najveći ibadeta sa kojima su poslanici došli poslije tevhida u Allaha Azza ve Džel. Kaže Allah Azza ve Džel da ne samo da su se poslanici ljudi klanjaju Allahu, samo jedinom Allahu. Kaže Allah Azza ve Džel da i meleki jedino sa Allahu Đelešanu klanjaju. Pa Allah Đelešanu kaže, nema ništa na nebesima, na zemlji da se ne pokorava Allahu Đelešanu. Svi svjetovi, osim mali broj ljudi. Osim mali broj ljudi ne slavlja Allaha Azza ve Džel. Dalje poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže u hadisu, nema na nebesima mjesta nikoliko je četiri prsta. Znači, nema četiri prsta, a da nije na njima, na tom mjestu, neki melek koji je na ruku, na seždi, na kijamu ili negdje drugo. I oni će tako, kaže, ostati do sudnjeg dana. Znači, samo obožavaju Allaha Azza ve Džel. Meleki koji Allah Đelešanu kaže, kad im Allah Đelešanu naredi, ja, kaže Allah Đelešanu, ja i hladina amanu ku enfusekum ehlikum nara, ve kudu hennas vol hijjare, alejha melajketum giladu šidadu la jasuna Allahe ma'emelehum. Kaže, ovo vjenci, čuvajte sebe i svoje porodice od vatre, odgoj djeci i porodici. Kaže, vatre za koja će, čije će gorivo biti ljudi i kamenje. Pa kaže, kojoj će se brinuti strogi meleki, koji se ne odupiru što im Allah Azza ve Džel naredi. Znači, meleki nemaju svojstvo masijeta, nepokornosti. Znači, kad im Allah Đelešanu naredi, oni odmah izvršavaju. Znači, nemaju ni vida griješenja kao ljudi vjernici. Već meleki su stvorena stvorenja da ne greše. Meleki ne jedu i ne piju, ne razmnožavaju se. Njihova hrana je, kao što smo rekli, zikr Allahu Azza ve Džel. Nisu ni muški ni ženski rod. Allah Đelešanu je stvorio od nura. Melek je Allah Azza ve Džel stvorio nura. Zašto vam ovo govorim? Zato što kršćani kažu da su meleki Allahove kćeri. Zato što neki kršćani i židovi i šiji ostali prihvataju meleke kao božanstva. A neki opeta tekfine kao što je Džibril ali i samo koji je donosio objave. Znači, zato sam rekao da meleki posjeduju ovaka svojstva. Pa kaže Allah Azza ve Džel, obožavajte Allaha. Kaže Allah Azza ve Džel. Kaže, inema ta'buduna min dunillahi. A oni koji obožavate mimo Allaha Azza ve Džel, sad govori o drugim božanstvima Allaha Azza ve Džel, kaže, izmišljate i velike grijehe, laži,
ili potvore pravite u vezi njih u Allahu azza wa jalla. Kaže, inel ledine ta'budune min duni Allahi, la yamlikuna riska. Kaže, a oni koji obožavaju neke druge mimo Allaha azza wa jalla, nek ne traže od njiha risk. Mnogi drugi, znači, obožavaju nekoga radi nafaki, radi riska. Kaže, fetegu inda Allahi riska. Tražite od Allaha risk. Kod Allaha je Đelešanu jedinost. Fa'buduhu. I klanjajte se samo Allahu Đelešanu. Veškurulehu. I samo sahvaljujte Allahu azza wa jalla. Wa ilaihi turja'un. I samo ćete se Allahu azza wa jalla vratiti. Druga stvar zbog koje, rekli smo, prva stvar zbog čega se Allah Đelešanuhu jedini obožaje, zato što je on stvoritelj svega. Haliko kuliše. Allah Đelešanuhu govori nam o drugoj stvari zbog čega se samo Allah Đelešanuhu jedini obožaje. Kaže Allah Đelešanuhu, vana halektor džine val insa ila li ja. Džine i ljude sam stvorio samo da mi ibadete. Striktno, znači isključivo radi ibadeta. To je druga stvar zbog čega ljudi trebaju da obožavaju Allaha azza ve džel, zato što je stvorio i da mu ibadet čini. Znači, nije ih stvorio zbog nečega drugog. Drugo je sve sredstvo, ali ibadet Allahu za Đelešanuhu je cilj čovjeka jednog vjernika na njegu. Treća stvar jeste zbog čega čovjek treba obožavati samo Allaha Đelešanuhu. Jedna od najbitnijih stvari jeste što će preseliti na drugi svijet, da će doći na obračun. Doći nam se vaga i dobra i loša djela. Ako ne bude obožavao Allaha, samo jedinog Allaha Đelešanu, kako smo rekli, habita tamalu, propašće njegova djela. Znači, neće mu nikako biti ubrojan. Neće mu ništa vrijediti što je drugo obožanstva vjerom. Jer ima dosta ljudi koji kažu da svi narodi imaju svoga Boga neuzbila. S tim je momentalno činio širk. Ko kaže da ima drugo obožanstvo i da su druge vjere ili religije u današnje vrijeme ispravne, po konsensusu ulemi, on je kjafir. Jer ko ne tekfiri kjafira, i on je kjafir. A kršćani, židovi i ostali su kjafiri, to je po ulemi. Znači, niko se od uleme ne razilazi, niko se od učeni uleme ne razilazi. Samo se ne razilazi oni koji su potpali pod zapadnu civilizaciju, kojima davete oni koji ne znaju vjeru. Znači, sva je ulema složa, nema ni jednog alema učenjaka koji je rekao da onaj ko ne tekfiri židova i kršćana i mušlika da je vjernik. On je nevjernik. I ovdje se tekfir mora ogledati u pravom smislu. Znači, moramo se vratiti Allaha azza wa jalla. Allah Đelešanuhu kažu, dosta ajta u etaku, jeumen tuđe ome fihila. Morajte se kada se vratiti Allaha azza wa jalla. Hajde da vidimo sad jedan hadis koji bilježi imam Buhari. Kada je postavio neki čovjek pitanje Božijem poslaniku sallallahu alejhi ve selleme za viđenje Allaha azza ve džalla sudnjem danu. Vama je svima jasno da će vjernici vidjeti Allaha azza ve džalla. Jer Allah Đelešanu kaže ila rabbiha nadir. I kada budu svoga gospodara gledali, a evo i hadis koji je u sahiha, ima dosta tito i tevater su predaje, gdje kaže u Buhari da je postavio Božijem poslaniku sallallahu alejhi ve selleme da li će vjernici vidjeti Allaha na sudnjem danu. Pa kaže, jel vam teško, kaže, vidjeti sunce kad se raziđu oblaci? Kažu ashabi, nije nam teško. Kaže, vi nećete biti zaklonjeni u viđenju vašeg gospodara toga dana kao što niste zaklonjeni u viđenju njih. Zatim reče, znači u viđenju sunca i mjeseca, zatim reče, pozvaće glas, pa ste ovo jako bitno, pozvaće glas, reče, neka svaki narod ode onome što je obožavao. Neka svaki narod ide onome što je obožavao. Ovo je jako bitno. Znači, ko ne obožava Allaha Đelešanu, neće ne doći Allahu azza ve džalla. Neka svaki narod ide za onim što su obožavali. Pa će kada otići obožavaoci krsta sa svojim krstom. Obožavaoci ideola za svojim ideolima, kipovima. Obožavaoci svakog božanstva sa svojim božanstvom. Dok ne ostanu oni koji su obožavali Allaha od pobožnih ili nevaljalih. Znači, ostaće i grešnici i pobožni koji su činili griha, ostali su u okviru Islama, ostaće zajedno. Ovi će svi kafir odmah se razdvojiti.
Ostaće znači pobožni i grešnici. Potom će biti doveden džehennem. Hajmo malo da predstavimo to u Kur'anu. Dat surfer. Ođaja rabbuke ve meleku safa safa. Kad dođe Allah Đelešanu i da duke te ledu deken deke, kad se zemlja učini potpuno ravnom i bijelom na sudnjem danu. Ka u tefsiru kaže, u hadisma kaže, će biti isto kad se pita razve po sini, pa sve bijelo, sve jednako. Tako će na sudnjem danu biti sve jednako. Svi će ljudi, imat će Allah Đelešanu pregled prema svim ljudima. Sve će ljude vidjeti. Allah Đelešanu, on nema ograničenja. Pa čak kaže da će i ljudi vidjeti jedni drugi. Pravila ahireta nisu kao pravila dunjanka. Pa kaže veđaja rabuke vel meleku safa, doće vaš gospodar, tvoj gospodar Muhammede i meleki će biti u red, do reda poredan. Meleki. Vađi ebi džehenneme i doće džehennem. A šta će onda biti, kaže Allah Đelešanu? Vete zekeru nisanu emna lehovika. Pa će se onda čovjek sjetiti, a našo ćemo biti sjećani? Ja lejte nikad dem tu li hajati. O, kaže, muka moja, da sam se Bogom za ovaj život pripremio. Da sam sa džene pripremio, za hire pripremio. Pa onda kaže Allah Đelešanu za onih koji se nadaje Allahom milosti bez pripreme. Kaže, vela ju azibu azabeho ehad, vela ju usufu ethaqal ehad. Niko neće kao taj dan kažnjavati kao Allah. Niko neće kao Allah Đelešanu taj dan kažnjavati. I niko neće u okove okivati kao Allah Đelešanu taj dan. Znači oni koji smatraju samo Allahu, a milo će prevagati. Kaže Allah Đelešanu gafiru zembi, kablu teubi, šedidili kabiti teuli, la ilaha ilaha. Kaže, on je onaj koji prašta grijehe, prima te obimno nagrađuje i brzo svodi račune. Nema istinskog božanstva osim Allaha razvođa. Allah Đelešanu će biti srdit na sudnjem danu. Pa kaže, reče se onima koji su znači doći, ovi koji su bili nevalci, potom će doći kada dovesti džehennem, pokaže se kao da je priviđenje, pokaže se kao fatarmogana, pa će se reći židovima, prvim židovima. Koga ste vi bili obožavali? Koga ste vi obožavali ili bili obožavali na ovom svijetu? Obožavali smo Uzeira, Božijeg sina. Reći će, pa će im se, reći će, pa će im se kazati, slagali ste, Allah nije imao ni žene ni djeteta. Pa šta vi tražite? Oni će reći, želimo da nas napojiš, pa će im se kazati, pijte, te će pobacani biti u džehennem. Piće džehennemsku topljenju. Piće pobacani i pobadat će u džehennem. Zatim će se reći, kršćanima, šta ste vi obožavali? Kaže, reći je, obožavali smo Mesija, sina Božije. Pa će im biti rečeno, slagali ste, Allah nije imao ni žene ni djeteta. Pa šta vi hoćete? Oni će reći, želimo da nas napojiš. Reće im se, pijte, pa će popadati u džehennem. I piće iz džehennema i otiće u džehennem. Pa kaže, vidit će se, dok ako budu ljudi u stanu, oni koji su obožavali Allaha od pobožnji ili nevaljali, potom će mu se reći. Allah se obraća trećoj grupi, vjernicima koji su i vjernici i grešnici. Kaže, šta vas zadržava, šta vas zadržava, što vi ne idete sa ovim ljudima? Šta vas je zadržavalo? Ljudi su već otišli, reći će. Mi smo ih napustili kada su nam bili potrebni nego danas. Znači, mi smo ih napustili u vjerovanje na dunjaluku, kada su nam bili potrebni na dunjaluku nego danas sa svim. Znači, šta će nam danas? E sada vidite koji one koji hoće ka evropskim integracijama. Koji vole sa židovima i kršćanima nego sa mutezinima. Vidite šta će reći ljudici? Mi smo se njiha odrekli i kad smo bili potrebni nek danas. Ovo dobro razmislite. Pa će, kaže Allah Đelešanu, a čuli smo kako glasnik doziva da se priži svaki narod onome što je bilo što se obožavao. Čuli smo kako je, znači svaki, kako su govorili glasnici da se svak priži onome što se obožavao. Oni nisu nikog obožavao do Allaha, a mi čekamo našeg gospodara. Reće im, doće im sin i te će reći, ja sam vaš gospodar. A oni će reći, ti si naš gospodar, sa njim će govoriti samo vjerovjesnici. Taj dan će sa njim govoriti sa Allahom samo vjerovjesnici. Pa će im seždu učiniti svaki mu'min. A ko neće ovdje učiniti seždu? Munafiki neće učiniti seždu.
ovaj hadis bilježi, znači ima Buhari pod brojem 6886. Znači ovo je otprilike, ovo je znači hudbe, pola sata obraćanja. Allah Dželšanu kaže onaj ko bude na njih tada, da inama jehte do nefsi, ko bude išao ovom uputom, išao u svoju korist, femen dale, da inama jedinu alejha, a ono ko bude išao za odom, opet vidi na svoju štetu. Molim Allah Dželšanu nas uputi da obožajemo samo Allaha Azza ve Džel, koji sve stvara i svima upravlja, koji je nas stvorio da ga obožavamo Azza ve Džel, da mu ne pripisujemo druga ni u čemu, i od maloga i od velikog. Rekimo samo.